من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيط قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيط ولا تقربوهن حتى يطهر فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Hvala Allahu, neka je salavat i selam na našeg poslanika Muhammeda. Družimo se sa časnim Kur'anom. Prošli put smo govorili o islamu kao sveobuhvatnoj vjeri, da kažem religija. Religija znači kad je vjera odvojena od života, kao na primjer jedna praksa kod kršćanstva, šta se desilo kad vjerski osjećaj ili ispoljavanje, dokazivanje vjere se svelo da se ode u nedjelju u crkvu. Jel? A ostale dane, znači da se čeka ta nedjelja ili taj praznik i tako dalje. Dakle, vjera, kako Allah Dželešan kaže, da vi razmislite i o ovome svijetu i o onome svijetu. Dakle, sveobuhvatnost vjere. I sada Allah Dželešanu, interesantno je kako su to različite teme koje su povezane, ali su raznovrsne. Nekad smo spominjali zašto Allah prelazi sa teme na temu, pa se vraća i tako dalje. To je jedan način da drži budnim čitača ili ono koji sluša. Znate, kad je jedna ista tema ili jedan isti ton, pa postane dosadno, monotono. Vidite sad, Allah Dželešanu, nakon što je objasnio propis alkohola, jeli, udjeljivanje, pa razmišljanje, i onda kaže, i pitaju te, sljedeće pitanje, ali sve u istom ajetu, pitaju te, Muhammede, pitaju te o jetimima, jetimi, siročani. Kaže Allah, da se njihov imetak unaprijedi, popravi, to je, kaže, hajr, to je dobro, to je preporučeno. Vi znate, nekad umru roditelji, sticajem okolnosti, dijete ostane i onda ako su roditelji imali imetak, ili ako je neko darovo dijete, poklonio mu kuću, jel, poklonio mu imetak, ostavio mu na računu, dešava se. I sad ono, kako kažu naš narod, maksum, jel, dijete. I sad, neko o tom mora vod priku. A vidite, kad ti ukradeš jetimu, estagfirullah. Znaš, ne može ono maksum tebi ni reći. Nemoj mi tamo to odirati, uzmat sa računa, jel, tu kuću. Znaš, propada, zide, popravi. Razumijete, to je sad savjest tog ko brini o jetimu. A sad Allah kaže, a šta je s jetima? Pa kaže da se popravi njihovo stanje, njihov imetak. To je, kaže, dobro djelo. Ali efendija, onaj ko se naučio od Boga da ko je jetim, ko je
taj dok se ne popravi nema ništa. Zato ovdje vidite, Allah Dželešanu tretira te teme. Spominje se u suri An-Nisa, Allah Dželešan kaže oni koji jedu i metke siročadi, zulmen, nepravedno, kaže ništa drugo ne trpaju u svoje stomake ila nar, do vatru. Vidite, Allah prijeti. Pa onda kaže poslanik alejhi selam, ja i onaj ko vodi brigu o jetimu, u drugoj predaje o hudovici, kao ova dva prsta u džennetu. Razumijete? Znači imate koji ohrabruju, vidite kako ovaj Kur'an odgaja. I vidite sad interesantno kako je Kur'an, Allahova knjiga, istina. Kaže, ako vi bukvalno pomiješate s njima u intu hali tugum fe ihvanuku, sad se dovede u tefsiru, subhanala, znate vi ono u životu, mi inače, mislim ljudsko je to, ono kad se jede, prije smo mi jeli zajedno, a sad, daj mi moj tanjer, gdje ti samo tebi sebe odvoji tamo jedi. Jer ne znam, ono ako je metak, odmah daj, ono, podvuci, to je moje, to je tvoje, nemoj Boga tva miješati. Gdje ti tu se, to je moje, a ti tamo svoje. Znate, to je ljudsko, ono, ne voli, znaš, da se miješa, da ono pare, evo tebi, tvoji 10, moji, razumije, ono, i pogotovo kad se jede, ono, znaš, kako kažu narodu, kako ono kažu, onaj, očima kad, ono, znaš, ono, kad drugi jede, pa ono, insan gleda kako ovaj puno jede, pa mu nekako krivo. To su sve, vidite, psihologija. I Allah kaže, ako vi pomiješate hranu, ako zajedno jedete, pa to su vaša braća. Ako biva, pomiješajte hranu, tretirajte te jetime ko svoju djecu su. I taj njihov imetak, vodite brigu o njem ko o svom. I zato se tamo spominje, znači, imetak, ostalo siroče dijete, ima kuću. Na tebi je da tu kuću naš održavaš ili da ima, ako ima imetka, ako možeš ti investirati taj novac, ako znaš sigurno da će dobiti, da će se povećati, debo, to je dobro, da se popravi njihovo stanje. A ako će se umanjiti to njihovo bogatstvo, nemoj dirati Boga, boj se Allaha. I inače, tretiraj, kaže, tretiraj tog jetima ko svoje dijete. Došao je čovjek poslanik alejhi selam, pita ga, kaže, ja imam, kaže, tvrdo srce, hladno, bezosjećajno. I osjeti to. Kako, kaže, da ga smekšam, ono, da osjećam malo? Kaže, pomazi, kaže, pomazi ovaj dijete jetimsko. Zagrli ga i pogledi ga po glavi. Vidite, znači, Allah je dao te time i iskušenje, ali prilika nama da ovaj dokažemo svoje vjerovanje, da zaradimo dobro djelo. I Allah kaže, Allah zna ko je mufsid, pokvarenjak, a ko je dobročinitelj. Zna kako se ko ponaša i odnosi i kaže da je Allah htio, mogao vam je propisati ono što vam je teško. Zaista je on silan i mudan. Vidite, evo, što se tiče takve tih tima, odnosa prema njihovim imetku. Ovdje je isto poruka, znate, bilo ko u društvu, u zajednici koja je nezaštićena. Pazimo se oni koji su nezaštićeni. Jer u tom slučaju nepravda koja se čini onom ko nema ni snagu, ne znam, ni nekog iza sebe, ni nešto, njemu je Allah zaštitnik. Zato se kaže, najteža je ono kad jetim zaplače, znate, kad se mazlumu ono učini, nažao, i onda kaže, nemoj to, ono, čak se u narodu dešavalo, znači, tamo oni budale po ulicama ili oni napušteni, kad on prokune nekog, to se desi. Ili se za takve osobe u zajednici vezali neke priče, pogodoštine, kako su zapravo njihove riječ se obistinjavale. Zato ima hadis, kaže, čuvaj se dovi, klijetve, molbe, mazluma. Kad čovjek učini nekom nepravdu mazlum, jer kaže, između njega i Allaha Dželešanu nema barijere, prepreke. Dakle, on će to, sigurno će se njegova dova ispuniti. Dakle, ovaj, između ostalog, ajet je poruka nama da vodimo računa o osjećajima drugih, o imecima drugih, da ne diramo tuđa prava, posebno
da ne činimo nepravdu onima koji su nezaštićeni, koji nemaju, ne znam, ili roditelje, ili ne znam, prijatelje, ili imetak, ili poziciju u društvu, ili ugled, ovaj, ne mogu, znači, kao takvi su nezaštićeni. Allah sve čuje i vidi, i Allah kaže, on je silan i mudar. Zatim, tri ajeta, vidite, poslije toga, tri ajeta koji tretiraju prvo brak porodcu, zatim ženska pitanja, propis menstruacije, zatim odnos muža prema ženi, konkretno spolni odnos između, dakle, ovaj, i na kraju opet završava pozivom budite bogobojazni. Vidite kako Kur'an te teme. Ovdje opet dokaz, vidite kako Islam je vjera života. Nije to vjera džamije, samo u džamiji, nego vjera života, svakodnevnice, koja uređuje stvarni život. I ovdje Allah Dž.šan kaže, nemojte se ženiti ovaj mnogo boškinjama, onima koje nisu muslimanke. Pogotovo oni mnogo boškinje. Ima propis da je dozvoljeno ženi, kršćanku, židovku, za muslimanu, muškarcu. O tome ćemo kasnije govoriti, ali ovdje se govori ili da je ona ateista, ili da ne vjeruje, dakle, ili da je vjeruje u drugog nekog, mimo Allah Dž.šanu, ili jednostavno muslimanka, ovaj, kaže Allah, nemojte se ženiti, niti nemojte udavati svoje kćeri za nemuslimane, uistinu kaže robinja vjernica, kako je ovo jako, vjernica robinja, znači robinja, je bolja od mnogo boškinje, u ovom slučaju sad, ako se sinovi naše žene, ili mi, jel, makar vam se ta mnogo boškinja sviđala, makar vas ona fascinirala svojom ljepotom, stacom, razumijete? Znači, zato kad poslanik Lesana kaže, kaže četiri stvari udaju ženu, četiri su kriterija pri braku, bogatstvo, porijeklo, porodica, loza, ljepota i vjera, karakter, ponašanje. Pa kaže, uzmi nek ti prioritet, glavni kriterij bude vjera, da ne bi inače propao. Jer ako oženi samo radi ljepote, možda će proći ta ljepota. Šta će onda? Šta će onda čuvati vaš brak? A ako bude i metak, pa i on je relativno, pa i porijeklo je relativno. Međutim, najjača veza u braku, karakterna, vjerska, lijepo ponašanje, poštovanje, tako da. To je hadis. Što, ali ima ona što je rekao, ma kaže, ma joj, da mi je, kaže, vjernicu, pa makar bila bogata i lijepa. Mislim, čovjek treba da teži da, jeli, se žena njemu sviđa, da ima isti status, da gleda, kako ona kaže, pjesnik i svoje bašće, ber cvijet, sve su to. Ne kažemo da se ne treba to gledati, ali prioritetno kriterij koji treba gledati je vjera i karakter. Završamo ovaj ajet i kaže, nemojte udavati vjernice za mnogobožce dok oni postanu vjernice. Uistinu, rob vjernik je bolji od mnogobožca, makar vam se i on dopadao. To je sad za žene. Oni zovu džehennem, a Allah voljom svojom nudi džennet i oprost i objašnjava ljudima dokaze zvoje da bi razmislili. I pitaju te o menstruaciji, mjesečnom pranju, reci to je neprijatnost, zato ne općite, nemojte imati spolne odnose sa ženama za vrijeme mjesečnog pranja, dok traje menstruacija, i ne prilazite im sve dok se ne okupaju, dok se ne završi menstruacija, a kada se okupaju, onda im prilazite onako kako vam je Allah naredio, Allah zaista voli one koji se često kaju, dakle, duhovno i voli one koji se mnogo čiste, dakle, fizički. Žene vaše su njive vaše i vi njivama svojim prilazite kako hoćete, a pripremite nešto za duše svoje i bojte se Allaha i znajte da ćete pred njega stati, a ti obradoj pravi vjernik. Ovo je vrlo interesantna tema, vidjet ćete kako Islam reguliše ova pitanja, kako su to propisi utemeljeni na mudrosti, na razumu, na čistoći, na prirodnosti, pa eto, ako Bog da, ovaj, za sljedeći put, ako Bog da, gdje ćemo ovaj, tretirati neka od ovih propisa, dakle, brak, porodica, odnosi među supružnicima i ova pitanja koja se tiču čistoće
i ostala pitanja. Molim Allah dželešanuhu da nas poduči našoj vjeri, što više znamo, učimo našoj vjeri, to ćemo više ovu vjeru voljeti i slijediti. A Allah najbolje zna što je istina.